Prva je, poštovani kumulacija. gledalci, smenjivali su se Znači, sutra otopljava prosekom prosekan. 24. majskog dana. Bilo je toplo, u više mesta živo u termometru dostigla je 31. podeljak na Celzijusovoj skali. Tokom popodneva vazduh je bio zagađen samo na području Popovca, gde su bile povišene vrednosti PM10 čestica. U danu pred nama biće Znači, pretežno sunčano, cijekla se ko se spanje iz vrstki. Kišta. Očekuju se pljuskovi praćeni grmljavinom, a prognostičari upozoravaju da su ponegde moguće i kratkotrajne vremenske nepogode. Zato će na snazi biti narandžasto meteo upozorenje na severozapadu, zapadu, jugozapadu i jugu Srbije. Sa juga i jugozapada stiže sve topliji vazduh, pa će sutra živo u termometru u nekim delovima Srbije dostići čak 34. podeljak. Ne teze, s ove skali. Sutra kiša temperatura 2 stepena. U glavnom gradu sutra sunčana kiša, tepe 30 stepena, ali u Novom Sadu. U Novom Sadu. I uveče biće uslova za kratkotrajne pljuskove praćene grmljavinom. Identične vremenske prilike očekuju se i na području Novog Sada. Kiša 30 stepena. Veoma toplo i u ostalim većim gradovima uz popodnevne pljuskove praćene grmljavinom. U Kragovicu kiša 32 stepena takođe. 30 kiša, ali u Prištini 30 stepena. U četvrtak kiša u petak subotu.